prvenstva Evrope, čiji će domaćin biti Hrvatska od 29. januara do 12. februara. Selektor Raca Kovačević u sredu okuplja reprezentativce u Staroj Pazovi, a generalnu probu pred start turnira naši futsal reprezentativci imat će u petak od 20 sati i 30 minuta u hali Šumice, kada će im rival biti amaterska selekcija Sao Paola. Selektor Kovačević na spisku ima 14 igrača, to su Aksentijević, Milačić, Živanović, Milosavac, Pavićević, Čizmar, Janjić, Pršić, Lazić, Kocić, Đorđević, Josimović, Bojović i Rajčević. Orlovi za Hrvatsku putuju u nedjelju 29. januara. Prvu utakmicu igraju 3. februara protiv Azerbejdžana u Zagreb Areni od 20.30, a dva dana kasnije sastaju se na isto mjesto od 14 časova protiv reprezentacije Portugala. Neophodna im je jedna pobjeda za plasman u drugu fazu šampionata.